Meni je zaista posebno drago što se večeras nalazimo ovdje u ovom lijepom gradu. Naša ideja da mi dolazimo ovdje kao grupa arapskih ambasadora, da upoznamo pre svega vas i da upoznamo mogućnosti ovog grada i ovog kraja za proširenje naše saradnje i da političke odnose koji su jako dobre među našim zemljama, da poprimaju također i konkretno u privrednu saradnju. Mi imamo privrednu ekonomsku saradnju sa Srbijom, odnosno većina arapskih zemalja, i želimo da nastavimo da proširimo svoju saradnju na više oblasti i gradova u Srbiji. Zato smo večeras tu i sutra ćemo upoznati mogućnosti ovog grada. Hvala vam lijepo što ste nas lijepo primili.